Rukometaši Gračanice su u 13. kolu ugostili ekipu Slavije iz istočnog Sarajeva. Očekivana je ubjedljiva pobjeda Gračanice jer je Slavija trenutno jedna od slabijih ekipa lige. Utakmica u prvom poluvremenu mlaka, neefikasna i u znaku golmana Gračanice, Bosića koji brani sve. Gračanica ima prednost, ali i jako puno grešaka u napadu, tako da su tokom cijelog prvog poluvremena obje ekipe postigle samo 20 golova. Rezultat 12:8. Izgleda da je trener Gračanice Doborac dobro natrljao uši svojim igračima na poluvremeno, tako da su oni u drugom poluvremenu bili potpuno druga ekipa. U drugom poluvremenu na golu Gračanice Hušić odlično brani, a i napad puno efikasniji. Iz minute u minutu Gračanica je povećavala prednost do konačnih plus 15 golova. Rezultat 31:15. U drugom dijelu ekipi Gračanice priliku da igraju dobili su i mladi Šuša, Mehmedović, Musić, svi su postigli golove. Hadži Hasanović je ponovno bio na golu. Gračanica je zabilježila 5. pobjedu za redom i ostala u vrhu tabele. U narednom kolu ih očekuje teško gostovanje kod ove sezone veoma kvalitetne Vogošće, a u zadnjem kolu prvog dijela sezone u Gračanici gostuje Konjuh. Tu je i nastup u Evropskom rukometnom kupu protiv predstavnika Izraela. Ove utakmice su na rasporedu narednog vikenda 19. i 20. decembra u Gračanici od 18 sati.